Poznato lice Šaban Ibrišimović će nam reći povodom čega smo se danas skupili ovdje. Danas smo na Kraljevskom gradu Bobovcu kao simbolu bosansko-hercegovačke državnosti koja traje već stoljećima. Danas na ovaj poseban dan, dan nezavisnosti države Bosne i Hercegovine se okupilo, evo kao što vidite, grupa entuzijasta iz Sarajeva, uglavnom 100 gosti sa Sarajevskog univerziteta, studenti, gosti iz Kakne, iz okruženja. Ja sam u ulozi domaćina skupa sa Forumom parlamentaraca 1990. koji su donijeli tu sudbonosnu odluku da država Bosna i Hercegovina postane nezavisna država. I ovo što danas, kad je u pitanju protokol, nažalost, neki su gosti malo kasnili, pa nisu u ovom oficijalnom dijelu prisustvovali. I zaista mi je zbog toga žal. A razlog je poznat obzirom danas. Dobro, ne vidim političara, nikoga, nisu potrebni danas. Pa, vjerovatno su političari uhvatili institucija u Sarajevu i danas, ja ću reći kobajagi, oni pokušavaju u prostorijama institucija da obilježi danas tako važan datum za državu Bosne i Hercegovine. Dobro, prilika je Šaban da istaknemo i ovdje da se objekat, dakle, od nulte kategorije, od značaja za istoriju Bosne i Hercegovine, poprilično ovako prepušten na nemilosti. Pazite, još u ranijem periodu, obzirom da sam tu kao domaćin sa udruženjem, već 10-12 godina radimo na nekim sitnim projektima sanacije i revitalizacije Kraljevskog grada Bobovca, između ostalog, još u ranijih nekoliko godina smo uradili projekat prekrivanja mauzoleja, kao što vidimo, oni u jednom rušenom stanju, i mislim da je ovo 5-12 da se nadležne institucije uhvate u koštac sa ovim problemom, to jest da idu u pravcu sanacije ovoga krova. U protivnom, ukoliko se namoči sedra kao kupola unutar pod krovom, pod ovom daskom, prijeti opasnost urušavanja kule, što bi zaista narušilo komplet ambijent mauzoleja i što bi povećalo, naravno, uduplalo troškove same sanacije. Ovo je prilika kao jedan apel da se uputi, da se ponovo... Pa evo, ja u jednoj emisiji kod Senada Đifezović sam poručio javnim ustanovama, odnosno institucijama vlasti u Federaciji Države Bosne i Hercegovine, da još u prošloj godini samo po 10 maraka izdvoje od svoje plaće u toku 2018. godine. Mislim da bi to bilo dostatno da zaustavimo rušenje zidina ovih koji trenutno postoje na Kraljevskom gradu Bobovcu. Hvala ti.